Ono što je izvjesno jeste da će učenici drugih razreda srednjih škola najvjerovatnije u junu na ekskurziju put Andrićgrada. Ono što je nedopustivo je da je taj put obavijen velom tajne. Saznajemo da u obavještenjima koja su direktori škola proslijedili razrednicima drugih razreda nije pojašnjeno ko preporučuje ekskurziju. Saznajemo da će koštati 109 maraka i trajati 2 dana. U zavisnosti od plana učenici će da obiđu još neka mjesta uz Andrićgrad. U Andrićgradu su nas u nezvaničnom razgovoru uvjeravali da oni sa dopisom koji je završio u srednjim školama nemaju ništa, ali i da se za sve zvanične informacije obratimo Emiru Kusturici. Većinski vlasnik Andrićgrada ni ranije nije bio naročito raspoložen da priča na temu Andrićgrada. Raspoložen je zato bio ministar prosvjete. Goran Mutavdžija tvrdi da ne zna za postojanje bilo kakvog dopisa, ali i da škole imaju slobodu prilikom organizovanja nastavnih ekskurzija u Republici Srpskoj. Prema pravilniku o izvođenju ekskurzija u srednjim školama, srednje škole nisu dužne da traže saglasnost ministarstva za ekskurzije unutar Republike Srpske. Po pravilniku putovanja u Andrićgrad nije sporno, ali je sporno što niko od zaposlenih u srednjim školama nije smio da nam da na uvid saopštenje o opoziciji u Republici Srpskoj. Je jasno zašto se Andrićgrad dovodi u bilo kakvu vezu sa đačkim putovanjima. To je prije svega demistifikacija cijele priče o Andrićgradu. Dakle, nema dovoljno turista, daj da natjeramo turiste tako što ćemo natjerati ekskurzije da idu u školu. To ja, meni to djeluje kao komercijalni pokušaj ljudi koji upravljaju tim Andrićgradom da pokušaju da obezbijede prihode koje očigledno nemaju. I na potezu resorni ministar, ako bude izbjegavao da uđe u ovu priču tipa preporuka ili zahtjeva da djeca moraju ići recimo u Andrićgrad na ekskurziju, onda je i odgovornost na njemu. On mora dati svoj stav. Andrićgrad u Višegradu u većinskom je vlasništvu firme Lotika, koja je u većinskom vlasništvu Emira Kusturice. Prema raspoloživim podacima, u Andrićgrad je iz budžeta Srpske iz različitih stavki uloženo više od 30 miliona maraka.